U nas na otoku ima takvih uličica, uskih i mračnih, po kojima šetaju debele lijene mačke, a djeca kad se vraćaju iz škole nabacuju se za njima kamenjem i razbijaju prozore. I glavna je ulica isto tako tijesna, pa kad njome prolaze mazge i magarci natovareni prućem i granjem, zakrče gotovo čitavu ulicu, te prolaznik mora na brzinu potražiti kakva otvorena kućna vrata da bi se uklonio toj živoj metli, što se kreće na 4 životinjske noge i mete sve na što naiđe. Tako se desilo jednom predvečer župniku, Don Silvestru. Kako je hodao udubljen u svoje misli i nije gledao malo podalje ispred sebe, odjednom se našao pred golemom hrpom granja, ispred koje se micala žustra i samosvjesna mazga. Njezin gonič nije mogao preko tog brda od lišća vidjeti naprijed gospodina župnika, a mazga nije pravila razlike među ljudima po načinu njihova odijevanja, a instinkt joj nije ništa osobitog savjetovao pri tom susretu s župnikom. I tako se Don Silvestar našao u velikoj neprilici, uvidjevši da se mora skloniti baš u ona vrata preko čijeg praga ne bi inače nikada prekoračio. Na vratima je još uvijek bio priboden papir, na kome je pisalo krupnim i neobično pravilnim slovima: ako postoji Bog, on ne može opravdati svoj zločin, moje će žrtve opravdati mene. Župnik je pred vratima časak oklijevao i, ne mogavši se odlučiti da uđe na vrata paklena, no ona mazga, stigavši već sasvim blizu, koketno čak i podrugljivo nagnuvši glavu, pogleda ga s izvjesnim prkosom, te on u posljednji čas uskoči u kuću s bogohulnim natpisom na vratima. Poznavao je on dobro tu kuću, kao što mornar poznaje luke u koje često navraća. Dijelio je on tu posljednje pomasti i vodio odavle sprovode s onom požrtvovnom odvažnošću i rutinom kojom se i odlikuju dobri župnici. Tu u uglu iza vrata ima tamo 5-6 stepenica koje vode u niski polukat, a zatim desno zaokreću stube u prvi kat. Nije se Don Silvestar usudio pogledati unutra u onaj zagonetni polumrak pun neke čudne neizvjesnosti, kao da se u njemu neprestano umire, kao da tamo neprestano netko izdiše. I doista, usred tišine, začu se laki hropac odozgo iz polukata, kao da netko šapće u mraku, a zatim javi se iza samih župnikovih leđa slomljen muški glas, gorak od progutanih suza: slušaj, slušaj, konac svoga djela. Netko na stepenicama je sjedio u polumraku, te se župnik preplašeno trgnuo i promucao, više u samoobrani nego iz nekog drugog razloga, kao da pruža ruke preda se, braneći se od nevidljive opasnosti: šjormome, neka vam Bog oprosti! Meni je sve oprošteno, odgovori glas iz mraka. A župnik ne odgovori ništa, nego skupi rukom svoju dugu sutanu i htjede izaći.